Ovo je presek radio televizije Novi Pazar. Cijenjeni gledatelji, ja sam Galip Gicić. Budi danas odgovoran. Maska glavu čuva. Vaša porodica testira. Prepoznajete li kvalitet proizvoda? Donela tetka iz Švajcarske. Ne, ja kupila u Lidlu. Hoćeš još? Da. Srbija je rekla da proizvodima iz Lidla. Čak 77% ispitanika je ocenilo Lidl proizvode kao vrlo dobre ili odlične. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Projekat održive zajednice u Sandžaku od mjere do karijere rezultirao je subvencijama za 11 poslodavaca iz Novog Pazara. Organizator je grad Novi Pazar koji program realizuje sa opštinom Tutin, IDC-om, regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka SEDA i muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak. Projekat održive zajednice u Sandžaku od mere do karijeri usmeren je na povećanje zapošljivosti povratnika prema sporazumu o readmisiji Roma i drugih teže zapošljivih kategorija kroz programe obuke prilagođene potrebama lokalnog tržišta rada, podršku zapošljavanju i programe samozapošljavanja i razvoj socijalnog preduzetništva u Novom Pazaru i Tutinu. Glavni cilj projekta je povećanje zapošljavanja i zapošljivosti ciljnih grupa jačanjem kapaciteta lokalnih struktura kao i umrežavanjem na lokalnom i regionalnom nivou. Ugovore sa poslodavcima potpisuje grad Novi Pazar kao nosilac projekta, a 11 preduzeća sa sedištem u Novom Pazaru kroz projekat je dobilo subvencije za zapošljavanje. Na ovaj način otvaramo praktično novih 12 radnih mesta kod poslodavaca. Dakle, 11 poslodavaca se prijavilo za subvenciju od 1.500 eura za zapošljenje lica koje je iz teže zapošljive kategorije. Do sada smo u okviru projekta podelili grantove za 20 firmi za otvaranje radnog mesta, znači to je 3.000 eura po grantu sa PDV-om i za njih je kupljena oprema i oni će otvoriti, odnosno oni su već u julu registrovali svoju delatnost, a dodelili smo i dva granta u vrednosti od 5.000 eura sa PDV-om za dva socijalna preduzeća. Grad ima jasan plan, grad ima jasnu strategiju i grad Novi Pazar ima jasno definisane prioritete, ali i probleme koje pokušavaju da rešavaju i to značajno olakšava situaciju. Kada imate jasno definisane planove, kada imate jasno definisane ciljeve, onda je i lakše doći do sredstava. Mi u ovom trenutku, pored ova dva GIZ-ova projekta, implementiramo i projekat koji finansira Austrijska razvojna agencija, koja se praktično tiče podršci poljoprivrednicima, primarno malinarima, ali imamo i projekat koji opet finansira Nemačko savezno ministarstvo, a koje se tiče, da kažem, podrške povratnicima u nekom širem kontekstu, od stambene podrške, zaposlenja, psihosocijalne podrške, pravne podrške, i to su, da kažem, u ovom trenutku aktualni projekti. A kada su u pitanju ekonomske komponente, odnosno pomoć privredi, pomoć ljudima koji žele da dođu do nekog svog posla ili uopšte da osnuju neku firmu ili nešto, svakako smo mi tu kao regionalna agencija na usluzi našim građanima, odnosno našim osnivačima, gradu Pazaru, Tutinu, Sjenici. Upravo ova komponenta i u okviru ovog projekta je nekako zapala nama i mi smo bili ti koji su sproveli te neke aktivnosti i oko obaveštavanja javnosti, ali i oko prikupljanja prijava i aplikacija. Projekat održive zajednice u Sandžaku od mere do karijere deo je projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji koja se sprovodi u okviru Nemačke razvojne saradnje. Projekat realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, a u saradnji sa kabinetom potpredsednice Vlade Republike Srbije kao predsednice koordinacionog tela za praćenje realizacije strategije za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji za period od 2016. do 2025. Ključevi novih i potpuno opremljenih kuća uručeni su građanima u sklopu projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika. Projekat je finansirala Evropska unija u partnerstvu sa Komesarijatom za izbjeglice, gradom Novim Pazarom i muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak.
Meni je drago što smo po prvi put uspeli ovako dobro da pomognemo povratnike, odnosno naše građane koji su bili na azilu po zapadnim zemljama, nisu uspeli da dobiju papire i vratili su, ostali su najveći deo njih i bez posla, ali i bez rešenog stambenog pitanja. Na konkurs za dodelu mogli su da se prijave interno raseljena lica i povratnici po sporazumu o readmisiji. Grad Novi Pazar je do sada realizovao brojne konkurse pomoći ovoj kategoriji stanovništva, a poslednji projekat pod nazivom Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika podrazumevao je tri komponente pomoći koje su imale za cilj da unaprede uslove života interno raseljenih lica i povratnika u Novom Pazaru. Urađeno je 8 montažnih kuća, dodeljeno 9 paketa građevinskog materijala za renoviranje ili završetak postojećih objekata, podeljeno 14 grantova za ekonomsko osnaživanje, odnosno kupovina neophodne opreme za pokretanje i unapređenje sopstvenog biznisa. Mislimo da smo sa ovim projektom dosta uradili, pomogli smo više od 145 osoba, odnosno 35 porodica, tako da smatramo da u narednim projektima bit ćemo još uspešniji zato što smo kod delegacije Evropske unije već na zavidnom nivou u načinu za realizaciju projekata. Povratnici i raseljena lica kojima su danas uručeni ključevi od novih i potpuno opremljenih kuća do sada nisu imali svoje domove. Ova pomoć im je od velikog značaja jer su rešili stambeno pitanje, ali dobili sve uslove gde će živeti normalno sa svojim članovima porodice. Ima tu još nekih sitnica i skoro ćemo za novu godinu inšala novu kuću. Želim samo da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali u ovom projektu, što su omogućili za mene, moju porodicu, nov život, novu nadu. Hvala svima još jednom. Kako da nisam zadovoljan? Ovo je jedan velika odskočna daska za nas i za moju porodicu. Kuća, krov nad glavom, u svome gradu, u svojoj, što se kaže, mahali. Ključeve od novih i potpuno opremljenih kuća za 8 porodica uručio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je izrazio zadovoljstvo što su ovim projektom povratnici i raseljena lica dobili bolje uslove za život. Vam je drago što smo danas imali priliku da dodelimo ključeve za izgrađenje 8 kuća vlasnicima sa tih kuća i da kroz projekat za Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika uz pomoć Evropske unije, koja je finansirala ovaj projekat u vrednosti oko 360.000 eura i grad Novi Pazar je učestvovao sa 18.000 eura. Upravo obuhvaćeno 145 lica, 31 porodica, 8 porodica je upravo danas dobilo ključeve. Ovom prilikom bi se zahvalio svima onima, partneru, ja kažem ovde na realizaciji ovog projekta i humanitarno društvo Berhamet i svima onima koji su doprineli da se realizuje ovaj projekat. Znamo da je bilo ovo teško vreme i da je bilo deo pauze zbog korone, pre svega investitorima, izvođačima i kažem svima onima koji su doprineli da se ovaj projekat realizuje. Ja sam ovom prilikom zahvaljujem svim institucijama, službama i pojedincima koji su dali doprinos na realizaciji ovoga projekta i projekat je uspešno priveden kraju. Ja ujedno čestitam svim onima koji su na konkurzu prošli i dobili donacije preko ovoga projekta. Projekat je trajao od 11. jula 2018. godine do 10. novembra 2020. godine. Ovaj projekat je deo šireg programa Evropske unije podrška održivim rešenjima za interno raseljene i integraciju povratnika. Na prvoj sjednici novog saziva Savjeta za bezbjednost saobraćaja grada Novog Pazara otvorena su mnoga pitanja koja se odnose na stanje u saobraćaju. Na sastanku se između ostalog govorilo i o problemima raskrsnice u Šutenovcu, pa su u tom svjetlu donijete i konkretne odluke. Sjednici su prisustvovali prvi čovjek Novog Pazara Nihat Biševac, načelnik policijske uprave Nermin Ljajić i načelnica odjeljenja saobraćajne policije Irma Kolašinac. Sa ostalim članovima savjeta diskutovala se o gorućim problemima, a za koje su rješenja na pomolu. Razmatrali smo aktualnu situaciju na raskrsnici ulice Kejskopskih žrtava i Branka Ćopića za građane popularno raskrsnica kod Iskrenog stadiona. Mi imamo u zadnjih dve nedelje izuzetno pogoršanu situaciju, nekoliko udesa se desilo, na svu sreću bez žrtava, ali i sa nekim povredama i sa znatnom materijalnom štetom. Neophodno se ta raskrsnica na neki način reguliše. Ono što otežava
regulisanje te rasvrstice je činjenica da se radi o državnom putu na kojem grad nema nikakve ingerencije, odnosno mi možemo da radimo neke propratne, slobodno mogu da kažem kozmetičke stvari, ali ono što je suštinski samo regulisanje je u rukama javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog toga je donet zaključak da pre svega naša tehnička škola izradi neki predlog mera, odnosno da se izvrši brojanje saobraćaja, da inženjeri koji rade u tehničkoj školi pomognu u svemu tome, da se onda nakon toga, ako ta merenja pokažu da je, ne znam, ako nas odvedu u rešenju, ne znam, semaforizacije, rasvrstice, usporavanje saobraćaja na neki drugi način, onda naručimo projekat koji bi neka ovlašćena kuća izradila. Moram da kažem da je jedan od velikih problema Novog Pazara što vi ako hoćete da nešto gradite na državnom putu, onda morate imati projekat. Taj projekat radi inženjer sa takozvanom velikom licencom. U Novom Pazaru ne postoji ni jedan saobraćajni inženjer projektantskog smera sa velikom licencom. Dakle, mi naprosto nemamo kadar koji to može da iscrta na način da onda Putevi Srbije daju odobrenje za bilo kakve radove. Ono što možemo da uradimo i što ćemo najhitnije, koliko zapravo procedura javnih nabavki bude dozvoljavala, to je postavljanje onih vibrotraka na prilaznim pravcima da na neki način usporimo, malo skrenemo pažnju vozača na tu rasvrstnicu, sa postavljanjem žutih trepćućih svetala koja takođe treba da skrenu pažnju na tu rasvrstnicu, sa pojačanim osvetljavanjem same zone rasvrstnice, sve u cilju da se pre svega zaštiti veliki broj učenika koji iz naselja Šutenovac idu gore ka osnovnoj školi Vukarnić. Obećavam i savetujem grada Novog Pazara svim ljudima iz tog naselja da ćemo učiniti zaista sve što možemo da učinimo da bi koliko toliko povećali bezbednost na rasvrstnici kod Šutenovačkog stadiona. Donijeta je odluka da se u zonama škola postave vibrotrake. Na dionici puta kod škole u Lukarima biće postavljen mjerač brzine. U određenim ulicama u Novom Pazaru biće promijenjen smjer kretanja. O tome će građani biti blagovremeno obavešteni, biti proglašena za jednosmernu ulica od Melajske džamije ka Supu, dakle od Rifata Burđevića do 37. stanovničke divizije će biti u potpunosti sada jednosmerna da bi izbegli onaj konflikt saobraćaja. Ulica Nevesinska od Paričke raskrsnice će sad takođe biti jednosmerna i smera Sopoćanske ulice, samo će znači moći ide iz Sopoćanske ulice ka ulici Sjeničkoj, odnosno Rifata Burđevića, to je u pitanju sama raskrsnica. Onda dve ulice koje vežu ulicu Hadžet i ulicu Hercegovačku Bosanska ulica, jedna će biti u jednom smeru, druga će biti u drugom smeru i vratit ćemo ponovo da ulica Manja Ćorovića bude jednosmerna. Jedno vreme ona, u njoj važio dvosmerni režim saobraćaja zbog izgradnje stambenog objekta, to je sad završeno i ona će opet biti jednosmerna od Stevena Nemanje ka ulici 8. marta. Uskoro bi centralne gradske ulice tokom večeri u periodima najvećih gužvi nepoštovanja saobraćajnih propisa mogle biti zatvorene za saobraćaj. Od predstavnika Policijske uprave Novi Pazar smo dobili jedan predlog da se eksperimentalno krene u zatvaranje ulice Stevana Nemanje u određenim periodima naveče, vidjet ćemo kako će to biti, da li od 7 do 11, da li od 8 do 12 naveče, da bi se sprečilo ono što je postalo maltene praksa izlaska u grad automobilom, gde vi vidite ako stanete na centar da 95% automobila koji vam dođu iz ulice Stevana Nemanje do kružnog toka u centru se zapravo samo okrenu i ponovo uđu u ulicu Stevana Nemanje. I onda imate neprekidni tok saobraćaja između dva kružnog toka, Šestovo i centar, gde ljudi šetaju, što bi se reklo, šetaju, izlaze u grad automobilima. Želimo da ih pre svega iz razloga smanjenja gužve, ali i ekoloških razloga do smanjenja zagađenosti u tome na neki način ograničimo, naravno ne u potpunosti, imajući u vidu potrebe građana koji žive u tom delu grada, i to će takođe biti regulisano. Dakle, u nekom narednom periodu imat ćemo u početku eksperimentalne, a onda i trajna zatvaranja delova ulica kako bi se smanjila frekvencija.
Kako pobjediti problem ovisnosti? Rješenje se nazire u osnivanju multidisciplinarnog tima na nivou grada. Inicijativa je potekla iz Kancelarije za borbu protiv droga Vlade Republike Srbije i udruženja Ilzak iz Beograda. Predstavnici ovih organizacija razgovarali su sa gradonačelnikom Novog Pazara, od koga su dobili podršku da ova inicijativa zaživi i profunkcioniše. Direktor Vladine kancelarije za borbu protiv droga Milan Pekić je predstavnicima relevantnih institucija u Novom Pazaru predstavio značaj osnivanja multidisciplinarnog tima koji će prepoznati probleme zavisnosti i zloupotrebe droge u lokalnoj zajednici i napraviti plan kako da taj problem reše. Inicijativa je predstavljena i u gradskoj upravi. Izuzetno zadovoljni i zbog broja zainteresovanih institucija i državnih i nezavisnih, to jeste organizacija civilnog društva koje su se pojavile i koje su zaista žele da učestvuju u ovoj veoma bitnom, da kažem, trenutku. Zašto? Zato što ideja koju smo došli i koju imamo zajedno sa organizacijom civilnog društva da napravimo te multidisciplinarne timove koji će na lokalnom nivou zaista da pokušaju da pokrenu, da prvo da utvrde šta je problem, da ga označe i da označe koji je najbolji način da se taj problem rešava. I mislimo da će Novi Pazar zaista imati dobar tim. Bili smo u razgovoru sa gradonačelnikom i on je gospodin potvrdio da će lokalna zajednica dati veliki doprinos da to uspe. I veoma sam zadovoljan sa današnjim sastankom. Mi smo i 2017. bili ovde gosti u Novom Pazaru i tada smo zaista prepoznali da imamo jednu, ajmo reći, dobar odziv ovde, jednu dobru dobrodošlicu i spremnost za saradnju kada je ovaj problem u pitanju. Pored brojnih aktivnosti na poljima obrazovanja i kulture, Centar za decu i omladinu Duga se već nekoliko godina bavi i ovim problemom. Ovo je jedan od koraka, to je formiranje jednog tima, ponovo koji bi se aktivnije bavio ovim pitanjem i problemom, koji bi bio bolje sinhronizovan, a mi bismo svoj doprinos tu prosto vidim dali u oblasti prevencije i osmislili bismo i na tome već radimo neku vrstu medijske kampanje zajedno sa Kancelarijom za mlade. Predstavnici ovih organizacija posjetili su i gradsku upravu i od gradonačelnika Nihata Biševca dobili podršku da ova korisna inicijativa zaživi i funkcioniše u Novom Pazaru. Organizacija Izlazak već godinama radi sa ljudima koji su u problemu zavisnosti i formiran je besplatan broj 0800 104 100, gde se ljudi mogu potpuno anonimno javiti za problematiku zloupotrebe droga, a i dobiti adekvatne savete i pomoć. Grad Novi Pazar raspisao konkurs za dodjelu stipendija najboljim studentima za školsku 2020-2021. godinu. Stipendije su namijenjene za najbolje studente. O uslovima i načinu bodovanja u narednim minutama. Ovo je treća godina za redom kako grad Novi Pazar stipendira najbolje studente. Juče je raspisan konkurs koji je obuhvatio najbolje studente grada Novog Pazara za školsku 2020-2021. godinu. Kada pogledamo spiskove prethodnih godina studenta, većinom prevladavaju medicinski i pravni fakultet. To je za svaku pohvalu i ja im čestitam. Inače, grad Novi Pazar ulaže u obrazovanje. Pored studentskih stipendija, mi imamo nagrađivanje učenika i njihovih mentora koji su osnovnih srednjih škola koji su na republičkom takmičenju osvojili jedno od tri mesta. Pored tih nagrađivanja, također nagrađujemo i učenika generacije. Od prošle godine smo nagradili profesore i učitelje koji rade u otežanim uslovima, to se odnosilo na izdvojena, to je seoska odeljenja. Cilj nam je da stvorimo dobre uslove za rad i što kvalitetnije obrazovanje. Konkurs je otvoren do 30. novembra 2020. godine. Sve informacije možete naći na gradskom sajtu www.novipazar.rs/oglasi/i/konkursi. Četvrta rata poreza na imovinu za 2020. godinu, koja se plaća prema dostavljenom rješenju utvrđenoj obavezi za 2020. godinu, dospijeva za plaćanje 14.11.2020. godine, obavještavaju iz Gradske uprave za naplatu javnih prihoda.
Nastavljamo sa presekom. Do oktobra 2022. godine Novi Pazar će dobiti toplanu na biomasu. Tender za ponuđača za izgradnju kotlarnice i kotlova za biomasu i pomoćnih kotlova na gas je u toku, a rok za prijavu je 15. novembar. Prelaskom na biogrejanje drastično će biti smanjeno zagađenje vazduha u Novom Pazaru. Ove slike zagađenja vazduha u Novom Pazaru mogle bi za dve godine da budu daleka prošlost, jer stručnjaci predviđaju da će izgradnja toplane na biomasu uticati na smanjenje zagađenja i famoznih PM čestica čije visoke vrednosti zagađuju vazduh u ovom gradu. Nakon što je grad postao vlasnik objekata na parceli TK Raške koji su služili za grejanje kompletnog kombinata, pristupilo se sređivanju projektno-tehničke dokumentacije. Tako je sada u toku tender za izbor ponuđača za izgradnju kotlarnice i kotlova za biomasu, kao i backup kotlova na gas. 15. novembra je krajnji rok za završetak za podnošenje prijava. Imamo prijavljene tri, odnosno pretkvalifikovane tri vrlo ozbiljne firme. Ministarstvo rudarstva i energetike radi na tome. Konsultanti iz KFE-a su također uključeni u projekat, tako da očekujemo eto da do kraja ove godine imamo izabranog, dakle, izvođača radova na tom dijelu. Što se tiče toplovoda i podstanica, upravo pripremamo projektnu tehničku dokumentaciju koja se tiče tih radova. Vrlo brzo, mislimo već do kraja ovog mjeseca, ćemo raspisati tender i za izradu priključnog toplovoda. Kao što znate, sa nove kotlarnice na postojeću ćemo raditi jedan vrlo ozbiljan priključak DN300, svi koji se bavim poslom znaju šta to znači. Dakle, moćemo preko 20 megavata energije, snage da zakačimo na naš postojeći konzum, što će da poveća, ne samo što će da popuni ono što sada grijemo, nego će da poveća, imaćemo mogućnost da nove objekte koji su trenutno u izgradnji dodamo na to. Osim novih privatnih zgrada, mi planiramo da i neke javne objekte zakačimo. Jedan od velikih zagađivača, nažalost, je i zgrada gradske uprave i kulturnog centra, gdje ćemo kotlarnicu, dakle, i postanicu kulturnog centra i gradske uprave također zakačiti na toplanu na biomasu. Na novu toplanu biće prikačeni škola Bratstvo i Novi vrtić pored pomenute škole. U svakom slučaju, smanjenje zagađenja će biti više nego vidljivo. Imaćemo uštedu od 6820 tona ugljen dioksida na godišnjem nivou, imaćemo uštedu od nekih 22 tona sumpor dioksida na godišnjem nivou, što će drastično da poboljša situaciju u centru grada. Vrlo važna stvar koju smo uspjeli, da kažem, nekako da izguramo je da naši rezervni kotlovi, takozvani backup kotlovi, ni oni neće biti na lož ulje ili mazut i oni će biti na prirodni gas, jer smo završili svu potrebnu priču i projekat oko razvodnog gasovoda Aleksandrovac-Kopaonik, Novi Pazar-Tutin. Pre samog puštanja u rad toplane na biomasu biće rekonstruisane i stare podstanice i ako sve bude po planu, ova toplana biće puštena u rad u oktobru 2022. godine. U preseku govorimo o infrastrukturnim radovima. Izvođači radova otvaraju nova gradilišta. Radovi na pripremi za asfalt odrađuju se i u ulici Dubrovačkoj 415. krak ulice Dese Milovanović. Tokom vikenda radovi će biti završeni u još tri ulice, a postavljanje asfalta planirano je i naredne nedjelje. Umjesto rupa i blata u ulicu Dubrovačku 415 uskoro stiže asfalt. Urađena je rekonstrukcija kišne kanalizacije, izvršena je kompletna zamjena vodovodne mreže sa svim novim priključcima, a počeli su i radovi na pripremi još jedne saobraćajnice za asfaltiranje u Selakovcu. Ako se nije obradovali, ovo je bilo ne dira ništa, kaljavo, rupe, ovo je jedna sreća velika za svakoga, ne samo za nas, nego za svakoga koji ovdje prolazi. Dobra stvar. Ali malo smo počekali, dosta, ali opet nikad nije kasno, ono što kažu. Više nema šta da tražimo. To je za građane put, voda, električna mreža da je u redu i mora da je svako zadovoljen. Ekipe radnika rade na nekoliko putnih deonica. Počeli su radovi na pripremi za asfalt i u ulici Dese Milovanović, gde je prethodno izgradnjom kišne kanalizacije. Rekonstrukcijom vodovodne mreže u ovom delu grada rešen višegodišnji problem stanovnika ovog naselja. Jesmo se obradovali i to mnogo. Mnogo dugo godina ovde i leda i blata i svega. Svega, deca
dođu unučad, ne mogu da izađu ni sa biciklom, ni sa trotinetom, ni sa ničim. Stvarno se jesmo. Ovo je, ako dočekamo taj asfalt, ne možemo ga opisati koliko ćemo biti srećni. Sad radujemo se kako se ne radujemo, ćemo da živimo cijel život u deca, mala, unučad, sve to. Da nastavi da živi i dalje. Kako ne? Lijepo su se obradio, ja sam 70 godina, danas mi se čini da sam 20. Evo veliko vremena smo gazili i blato, i prašinu, i sve. I kako se nećemo obradovati? Dobro vreme je bilo da se uradi. Uradili su ni vodu, kanalizaciju, sad asfalt. Ja ne znam šta će bolje. Tokom vikenda za asfalt će biti spremne još tri ulice. Postavljanje asfalta planirano je početkom sledeće nedelje u Selakovcu u ulicama 410 i 417, a i na putu prema deponiji Golobrdo. Završeni su asfalterski radovi u Pribojskoj ulici, gdje je instalirana kompletna komunalna infrastruktura. Gradilište su obišli gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović. Realizacijom infrastrukturnih vrednih projekata naselje Luk u poslednjih par godina potpuno je izmenilo izgled. Neasfaltirana ulica žiteljima tog dela grada bila je jedan od najvećih problema. Sada je i on rešen. Asfalterskim radovima prethodila je zamena podzemnih instalacija. Sa građanima tog dela grada u cilju rešavanja ostalih problema razgovarali su gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović. Bilo je blata i kiše i dobro je sad, sve je bolje. Vreme je. Vreme je da i mi izgazimo jedan asfalt. Urađeno je sve to infrastruktura, urađena je kišnica, urađena je kanalizacija fekalna, onda urađeno je voda kompletna, nova instalacija, priključci, tako da je sve ono po PS-u što kažu urađeno. Ono, uradili su ljudi ovo, zahvalni smo ljudi. Ste zadovoljni ovdje? Pa kako nismo, ono što smo muku mučili do sad, stvarno, to je u prošlosti ćemo odmah da zaboravimo, a veliki problemi su bili, to je nezapamćeno. Ili je gore bilo kad je suša velika prašina ili kad je kišno vreme, onda od blata se nije moglo ovdje hodati. Ko radi, Boga nagradi. Dobro ne znači, bili smo u blatu, bili smo u haosu. Uprkos pandemiji, koja nije zaobišla ni Novi Pazar, te velikim novčanim izdacima za te potrebe, ovo je bila rekordna godina po ulaganjima u infrastrukturu. Urađeno je mnogo kako na gradskom, tako i na prigradskom i seoskom području Novog Pazara, ocenio je gradonačelnik Biševac. On je dodao da će se mnogi infrastrukturni radovi važni za građane realizovati i u narednoj sezoni. Koristimo ovo lepo vreme da bi što više uradili. Znamo da je ova godina bila rekordna što se tiče izdvajanja iz budžeta za infrastrukturu, da je izdvojeno preko 800 miliona dinara. I zahvaljujući ovom lepom vremenu, evo ovdje još jedan krak Pribojske ulice se upravo danas asfaltira. Ove godine urađena i kišna i fekalna kanalizacija, zamenjene vodovodne instalacije i evo vreme dozvoljava da se danas i asfaltira. Pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović kaže da je urađen veliki broj ulica u ovoj građevinskoj sezoni, a i podsjetio da radnici na pripremi za asfalt rade na još nekoliko lokacija u gradu. Mogu da kažem, otkad je Sandžačka demokratska partija vrši okosicu vlast u Novom Pazaru zadnjih 10 godina, selo naselje, ovo Luk 3, ulica glavna, Pribojska i svi kraci, znači bez uzetka sad su svi urađeni. U narednom periodu idemo gore u ulicu Varevsku sa svim kracima. Konkretno danas se radi još u Selakovcu ulica 410, radi se ulica 417, radimo na Golom Brdu od tunela ka deponiji gore, radimo ulicu Rajka Ackovića u naselju Čermiđinica. Ovi ljudi odavde koji danas završavaju ići će da radimo dva kraka ulice Ruđera Boškovića kod stare fabrike obuće Ras. Ono što je ostalo nekih, da kažem, sitnijih radova, završetak jedan krak ulice Zmajovine i ulice Rasima Halilovića, također dva kraka. Ovdje isto preko puta reke Raške ulice 414, juče je završena izgradnja fekalne kišne kanalizacije. Ekipa koja završi 417 i 410 ulicu ići će u 415 ulica pored same autopijace. Tako kažem, dok je lijepog vremena, imam ugovornog posla. Jeste specifična situacija, treba se u njoj specifično organizovati, radnici Pazar puta.
Ovo je jedna od najdužih građevinskih sezona. Njen rok zavisi od vremenskih uslova, a naredni dan očekuje se početak radova na novim gradilištima u još mnogo ulica u gradu. Ove zime asfalt će dočekati i mještani Jednokraka ulice Ive Andrića. Pripremni radovi u tom dijelu grada su u toku. Građevinskim mašinama koje su jutros počele da rade u ulici Ive Andrića obradovali su se meštani koji su dugo čekali da njihov sokak bude urbanistički sređen. Pripremni radovi za asfalt u ovom delu naselja Paralova su počeli, a plan je da ove zime budu i završeni. Ali znači nam dosta po onome starom sistemu ko čeka, daj da čeka, dugo smo čekali, eto, da je alate počeš. Nadamo se u Boga da će završiti za ovu sezonu, da ne bi gazili blato zimus, kaj što se vidi, jel? Tamo smo odveli vodu sa strane, da ne bi nosilo to, nosilo je to, pa dole na asfalt, pa prašina, pa smetalo i nama i drugim, svim je smetalo. Pa mnogo je značajno, zato što ova ulica baš strma i jedna padavina bi napravila katastrofu, iznosilo bi, kako vidite, dole na asfaltu, smetala bi ne samo njima, nego svima, celom naselju, tako da bi posle svake kiše morali da intervenišu, da se šoder ravna na ovoj deonici ovde. Mislim da, ono, narodski rečeno, da ćemo se svi urahatiti. Radnici na asfaltiranju ulica rade na više lokacija u Novom Pazaru. Radovi na uređenju parking prostora počeli su ispred novoizgrađenog velelepnog hotela na Atletskom stadionu. Još jedno gradilište je aktivno, pripreme za asfalt su u toku u ulici Rajka Ackovića u naselju Ćerimiđinica. Da će radovi na asfaltiranju njihove ulice početi pri kraju građevinske sezone nisu se nadali ni meštani ulice Rajka Ackovića u naselju Ćerimiđinica. Po njihovim rečima, u poslednjih nekoliko godina urođeno je mnogo za ovo naselje, pa meštani kažu da sada imaju mnogo bolje uslove za život i bolju infrastrukturu. Radovi se odvijaju jednim fantastičnim tempom. Prošle godine su nam odradili svu potrebnu fekalnu i kišnu i ostalu kanalizaciju. Ovo, kao i ostala, uglavnom, naselja su rađena divlja, gradnja, pa su pravljene kanalizacije tako sa niskim profilima, ali eto, stiglo se da se odradi prošle godine, ove godine je u toku priprema za asfaltiranje. Ovo je jedna od zadnjih ulica u ovom naselju, normalno da ne mnogo, nego stvarno znači za ljude, za jedan normalan život i tako dalje, ali eto, jedna od zadnjih ulica u ovom naselju se finišira i za sada je sve dobro. Koliko ste i zadovoljni, koliko se uradilo uopšte za naselje Ćerimiđinicu? On je jedina ulica koja je na Ćerimiđinici urađena. Znači, jedna od zadnjih. Ostalo je, mislim, samo jedna dole do Trnavice. Lokalna samouprava je preduzela određene aktivnosti oko kupovine placa za pravljanje jednog sportskog terena na ovom području i maksimalno zalaganje je od strane lokalne samouprave. Nadali smo se, nismo se baš u ovom vremenu nadali. Ipak je situacija taka kakva je, vidiš da korona je krenula, ipak se radi i čak i djeca su zadovoljna, kamoli mi ostali i odrasli. Super je, samo mora da se kaže hvala, što se više radi, to je bolje i tako to. Imaćete sada bolje uslove za život? Tačno. Znači, kad izadljem i unučice tu, Nada može da igra bicikl na moj strane, da ide na glavnoj ulici ovde, da sprošeta i tako to, i gospođi i tako to, žene sa starije malo hajde da šeta i više. I kad je uspravno malo teže, ovo sad ravnica, da može malo više da se koristi za dobrobit svija. Radovi su u punom jeku u ulici Ive Andrića. Pripremni radovi za asfalt izvode se u Selakovcu u nekoliko ulica. U toku su radovi na Golom brdu od tunela ka deponiji. Rade se dva kraka ulice Ruđera Boškovića kod stare fabrike RAS. A ostalo je da se završe još manji radovi u ulicama Rasima Halilovića i Zmajovine. Na gradilištima su uporedaju radnici vodovoda koji rade zamenu podzemnih instalacija.
Nakon zasjedanja stručno-operativnog štaba, konstatovano je da je zdravstveni sistem u Novom Pazaru spreman, ali da ne smije da dođe do opuštanja. Evidentno pojačan inspekcijski nadzor posljednjih dana, između ostalog, uticao je da trenutna situacija u Novom Pazaru bude bolja u odnosu na druge dijelove u zemlji, smatra načelnica sanitarne inspekcije za ovaj kraj Ljiljana Milošević. Direktor Doma zdravlja dr. Ervin Ćorović kazao je da je trenutna epidemiološka situacija preteća te da treba nastaviti sa striktnim pridržavanjem mera, a u pojedinim segmentima čak ih i pooštriti kako bi se talas epidemije zadržao na ovom nivou. Zdravstveni sistem je, naglašava Ćorović, spreman. Mi evo sada i pokušavamo i da nekim merama, obzirom da imamo i dovoljno smeštenih kapaciteta, da te pacijente i asimptomatske i one sa sasvim blagim simptomima koji su PCR dokazano pozitivni smestimo na bolničko lečenje, postoji takva mogućnost i sve u cilju da se smanji širenje bolesti i da Novi Pazar stvarno iz ovog talasa epidemije izađe, da kažem, sa što manje posljedica. On dodaje da je mali broj pacijenata koji se transportuje u ustanove tercijarne zdravstvene zaštite, te da posljednjih dana nije bilo ni jednog transporta. Načelnica sanitarne inspekcije za ovaj kraj Ljiljana Milošević kazala je da je pojačan inspekcijski nadzor posljednjih dana evidentan, te da je između ostalog i to uticalo da trenutna situacija u Novom Pazaru bude bolja u odnosu na druge delove u zemlji. Tok inspekcijskog nadzora uključene su i ostale inspekcijske službe, sanitarna inspekcija, naravno kao neko ko vodi ovu situaciju, komunalne inspekcije i ostale opštinske inspekcije u saradnji sa svim republičkim inspekcijama. Tako da povećan broj inspektora ulazi u objekte pod nadzorom, uglavnom ugostiteljske, trgovinske. Ista je ček lista onoga što se traži sa onim što inače sanitarna inspekcija preduzima i to je dalo rezultata, mnogo manji broj kršenja mera je sad nego što je bilo ranije. Ona je naglasila da su svi na istom zadatku, te da se svaki građanin treba ponašati kao da je svoj lični inspektor i da je lična odgovornost svih u narednom periodu od presudnog značaja. Pacijenti pozitivni na koronu sa lakšim simptomima, odnosno asimptomatski, od danas će biti hospitalizovani u novom bloku Novopazarske banje, gdje će funkcionisati pripremna COVID bolnica. Sve neophodne pripreme za namjenu tog dijela objekta su završene pravovremeno i prvi pacijenti su stigli. Tu bolnicu obišla je i naša ekipa. Pogledajte priču. Ovako će se lekari i medicinsko osoblje pripremati za rad sa pacijentima u privremenoj COVID bolnici. Sve neophodne pripreme su obavljene, definisane su crvene i zelene zone i putevi, postavljeni protokoli, obezbeđena sva neophodna terapija za lečenje, kao i dovoljna količina zaštitne opreme i dezinfekcionih sredstava. Ovdje se nalaze sobe gdje će biti smešteni bolesnici koji su COVID pozitivni sa lakšom kliničkom slikom. Znači, ovdje ima ukupno oko 40 soba, smeštani kapacitet je negdje oko 80-90 kreveta. Privremena COVID bolnica radit će u tri smene. Za rad u njoj angažovano je 8 lekara i 16 medicinskih sestara. Prvi pacijenti primljeni su danas popodne. Reč je onima sa lakšim simptomima i blažom kliničkom slikom koji su do sada bili na grudnom odeljenju. Prema rečima upravnici privremene COVID bolnice Novopazarska banja doktorke Edite Ćatović, ovakva hospitalizacija asimptomatskih i pacijenata sa lakšom kliničkom slikom od izuzetne je važnosti i presudna je u prekidanju transmisije virusa, a olakšat će i onima koji nemaju uslove za kućnu izolaciju. To se radi u cilju sprečavanja daljeg širenja zaraze, jer su ti pacijenti najrizičniji za širenje zaraze za okolinu. Oni se osjećaju dobro i daju sebi za pravo da šetaju okolo i te na taj način zaražavaju populaciju koja je manje otporna, koji će možda posle da dobiju neku težu kliničku simptomatologiju, pa čak i ne da je baš letalni ishod. To je najbolji način da se pacijenti zaštite koji nemaju dovoljno uslova da imaju tu adekvatnu kućnu izolaciju koja naravno zahteva dosta. Znači sve mora da je potpuno izdvojeno, pa čak i sanitetski čvor. Znači za te pacijente je idealno, a druga stavka je što će ovdje da dobiju terapiju svu adekvatnu, besplatno, znači neće morati pacijenti ni da kupuju ništa, tako da će ovo bude vrlo zaista jedan dobar način da se smeste takvi pacijenti koji nisu čak ni u mogućnosti da pruže kod kuće ni adekvatnu zdravstvenu negu, niti pomoć, mislim, niti medicinska sredstva.
Asimptomatski, odnosno lakši pacijenti na lečenju će biti do potpunog ozdravljenja, odnosno dobijanja negativnog testa. To će obično biti oni pacijenti koji ne zahtevaju neku kiseoničnu potporu. Ili asimptomatski, znači oni ne znaju da su bolesni, samo su dokazani na PCR testu da imaju COVID-19. Dakle, samo mogu da izađu sa negativnim PCR testom. Uslovi za boravak pacijenta su, naglašava dr. Kaćatović, sasvim zadovoljavajući. Mi smo ovdje dobili sad nove posteljine. Svaki pacijent ima svoju posteljinu, ima svoj peškir, ima svoj lični pribor za higijenu. Znači, imaju ormare gdje će da smeste garderobu, imaju svoje kupatilo. Znači, ovo su obično dvokrevetne sobe sa kupatilom, tako da je ovdje smeštaj zaista zadovoljavajući. Kao na nivou nekog hotelskog smeštaja. Znači, apsolutno uslovi za smeštaj i za boravak ovih pacijenata ovdje vrlo, vrlo zadovoljavajući. Dr. Kaćatović kaže da se menadžment bolnice potrudio da boravak i lečenje pacijentima učini što lakšim, pa će tako njima svakodnevno iz zelenih zona biti dopremani obroci, odnosno lanč paketi. U kompletnom objektu obezbeđena je i internet konekcija. U starom bloku, koji je sada u potpunosti odvojen od privremene COVID bolnice, nastavit će da leče pacijente kao i do sada. U Ribariću je započela rekonstrukcija objekta zdravstvene ambulante. Opština Tutin za ovu namjenu izdvojila je oko 3 miliona 900.000 dinara. Dio sredstava donirala je dijaspora, a svojim radom doprinos daju i mještani ovog kraja. Planirano je da se na ovom objektu sanira krov, zamijeni stolarije i uradi fasada. Moba, koja je odavno prošlost u našem kraju, ovih se dana može vidjeti u Ribariću. Što je još interesantnije, Ribarićani svojim sopstvenim radom ne pomažu pojedincu, već doprinos daju rekonstrukciji objekta ambulante koja je zajedničko dobro. Opština Tutin sa 3 miliona i 900.000 dinara finansira sanaciju krova, zamjenu stolarije i postavljanje fasade na tom objektu. Mi kao mještani danas smo se ovdje okupili kako bismo dali svoj doprinos, pokazali da nam je svima stalo do te zdravstvene ustanove od koje prije svega zavisi zdravlje nas samih, naših roditelja, kao i naše djece. I iskoristio bi priliku da se zahvalim lokalnoj samoupravi koja je imala sluha za naše probleme, dala svoj doprinos i izdvojila značajan broj sredstava kako bismo realizovali i sanirali to najneophodnije što je trebalo da se sanira na ambulanti. Kao što je predviđeno budžetom opštine, krenuli smo dakle sa rekonstrukcijom ambulante u Ribariću. Nadamo se da će građanima Ribarića biti olakšano lečenje i ceo taj zdravstveni sistem će im omogućiti da što lakše funkcionišu. Bitno nam je da i kadrovski upotpunimo taj plan, dakle nadamo se da će biti više i zaposlenih i da ćemo imati mogućnosti u budućnosti da proširimo ove delatnosti u sklopu ambulante u Ribariću. Jer smo, kao što ste i vi sami upoznati, uradili rekonstrukciju ambulante u Delimiđu i Leskovi. Sada evo, započeli smo radove u Ribariću i kad se to završi, radimo rekonstrukciju ambulante u Crkvinama. Na taj način omogućit ćemo našim kolegama zdravstvenim radnicima kvalitetan i nesmetan rad, a s druge strane omogućit ćemo našim pacijentima adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Ja bih samo se zahvalio humanitarnim ljudima ovog kraja koji su za vreme COVID-a pokazali koliko im znači svoj kraj i doprinijeli, dali svoj doprinos kako novčanim, tako i drugim sredstvima. Tako da ta sredstva koja smo pokupili ćemo rasporediti ovdje i proširiti parking prostor oko ambulante i srediti tako da dobijemo što bolje uslove za korišćenje ovog objekta. Od sredstava koje je ranije donirala dijaspora i onih koja su ušteđena mobama mještana, finansirat će se i unutrašnje uređenje ambulante. Planirano je da se ove godine završi sanacija krova i zamjena stolarije, a sljedeće je postavljanje fasade na ovom za ribarički kraj značajnom objektu. Humanitarne organizacije Otvorena ruka i SEVAP nastavili su akciju besplatnih pregleda. Ove nedjelje obišli su selo Koniče. Ljekari su mještanima tog sela mjerili šećer, krvni pritisak kao i ostale preglede, a mnogi su dobili i besplatne lijekove.
Ovo je još jedna u nizu akcija humanitarnog udruženja Otvorena ruka koja za cilj ima prvenstveno pružanje medicinske pomoći starijim i iznemoglim licima, kao i hroničnim bolesnicima koji zbog udaljenosti od zdravstvenih ustanova nisu u mogućnosti da dođu do redovne kontrole, kao i za lica čije zdravstveno osiguranje nije regulisano iz bilo kog razloga. Mi im danas osim redovnih ovih opštih zdravstvenih pregleda pružamo i savete besplatne o postojećim njihovim već bolestima, zatim savete o poboljšanju kvaliteta života. I ono što možda njima i najviše znači u ovom trenutku, doniramo besplatne lekove za ljude koji imaju redovnu terapiju, a nisu u mogućnosti da ih sebi priušte. Zadovoljstvo mi je da sa kolegama pomognemo onoliko koliko je u našoj moći, a ono što je najvažnije, pacijentima uputimo po neku lepu reč koja im je zaista neophodna. Meštani ovog pešterskog sela istakli su da je ovo prvi put da im neko dolazi u ovom sastavu i veoma su zahvalni. Znači da ne znači ja ne bi ni došao. Znači za svakoga građanina od dekane koji god hoće da dođe i da se pregleda, znači može. Ovo su, razumeš, i humanitarne stvari, tako da, možemo da i mnogo znači za nas, seljake od dekane. Imamo mi što ne možemo i da otidu kod lekara, ima neko i što nema zdravstveno osiguranje. Mene kao pojedincu i svim ovim građanima, jer mi smo udaljeni malo više od zdravstvenih centara, tako da mnogo znači, hvala vam što ste došli. Kako su najavili iz ove humanitarne organizacije, akcije besplatnih lekarskih pregleda nastavit će se i u drugim pešterskim selima svake druge nedelje, a kako kažu, po potrebi i ranije. Pratili ste presek radio televizije Novi Pazar, cijenjeni gledaoci. Ja sam Galip Gicić, provedite prijatan ostatak vikenda.